Male priče. Jež Mika i povrće iz bašte. U jednoj tihoj šumi kraj male bašte živeo je jež po imenu Mika. Bio je znatiželjan i vesel i najviše je voleo povrće. Jednog jutra Mika je rekao: "Hajde, deco, pođite sa mnom. Pokazat ću vam svoje omiljeno povrće." Prvi se iz zemlje pojavio krompir. "Zdravo, ja sam krompir. Dajem snagu za igru i skakanje." "Krompir je jak i vredan," reče Mika. Šargarepa je veselo mahnula zelenim listićima. "Ja čuvam oči da bolje vide." "I zeke te obožavaju," nasmeja se Mika. Zeleni brokoli klimnu glavu. "Izgledam kao malo drvo. Čuvam zdravlje i rastem na suncu." "Brokoli je šumski heroj," reče Mika. Mekani karfiol pažljivo je izašao iz lišća. "Ja sam beo kao oblak. Pomažem u pamćenju i učenju." "Karfiol zna sve bajke napamet," reče Mika. Pojavila se duga tikvica. "Ja volim smeh i pomažem stomačiću da bude srećan." "Tikvica je prava veselica," dodade Mika. Okrugli kupus se kotrljao ka njima. "Ja sam pun vitamina i pravim sjajnu salatu." "Kupus se kotrlja kao loptica," smeškao se Mika. Sjajni paradajz zasijao je na suncu. "Ja sam crven i sočan. Čuvam srce da lupa veselo." "Paradajz, lijep i bitan," reče Mika. Dugi krastavac se protego. "Ja sam hladan i osvežavam leti." "Krastavac je kao povrtni tuš," reče Mika kroz osmeh. Šarena paprika veselo se njiše. "Ja mogu biti crvena, žuta i zelena. Puna sam vitamina i čuvam tvoje zdravlje." "Paprika je puna vitamina C," uzviknu Mika. Na kraju je stigao i luk. "Ja možda suzim oči, ali sam veliki borac protiv bacila." "Luk je hrabar i važan u svakoj čorbici," reče Mika ponosno. Mika je pogledao povrće. Svako povrće je posebno i korisno. Zajedno čuvaju naše zdravlje. Grickajte srećno i budite jaki, veseli i pametni.